Udruženje građana Amber iz Kaknja organizuje sportske manifestacije. Tu je sa nama Demir Purković, jedan od koordinatora i organizatora ovog današnjeg druženja, pa malo više će nam o tome reći on. Bismillah, ja ću prije svega posalamit sve gledalce i slušalce Islama i Lafa. A u ime organizacije ću se zahvaliti, koristimo priliku naše medijskom pokrovitelju, to jest vama, Islam My Life televiziji. Ovo je druženje, susret, to uglavnom, ta kulturna manifestacija je omladinac. Mi smo puni snage, alhamdulillah, iako je Ramazan, mi imamo snage. To je jedna manifestacija da se udruže braća iz Visokog, iz Zenice, iz Kaknja, da se ta islamska ljubav širi, da to bratstvo ide. Tu smo organizali ovo to druženje koje će na kraju biti upriličeno sa iftarom uz prisustvo i predavanja našeg uvaženog šejha Elvedina Pezića. U kratkim crtama, Amber je udruženje koje već postoji, koje egzistira skoro već dvije decenije. Mi imamo širok spektar aktivnosti, kulturni, humanitarnog rada, a najviše smo se bazirali na tabinama na polju daveta. To je naš prvenstveno cilj. Nabrio sam tako da, evo vidite sami, ova jedna kulturna manifestacija govori sve o nama. Mi smo, u Kaknju, ja mislim, jedino udruženje koje djeluje tako. To bi moglo reći o nama. Recite nam, Demire, kakav je odziv na vašim ovim manifestacijama tipa ove današnje? Vidim dosta ljudi, dosta omladne se odazvalo. Večeras je iftar, pa nam recite, jeste li zadovoljni odzivom? Odzivom smo, hvala Allah, alhamdulillah, zadovoljni. Tu su braće iz Visokog, tu su braće iz Zenice, čak ima braće iz Bogošće, mi domaćini iz Kaknja. Ovo je jedan projekat od 100 iftara. Prezadovoljni smo odzivom, super, na nivou. Eto, zbog vremenskih uslova mi smo se ovdje sklonili, mada je to trebalo biti na otvorenom ovaj projekat. Međutim, vrijeme nam nije dozvolilo, tako da smo za svaku ovaj slučaj sigurnost ovdje ćemo to upriličiti. Elvedin Pezić u Kaknju na ovim sportskim dešavanjima danas, evo upravo je završio utakmicu, inače je i sportista kako vidimo, pa Elvedine, reci nam par riječi o tome. Pa ne znam šta ima da kažem, nešto posebno. Udruženje Amber pozvalo me danas na ovo omladinsko druženje. Pokušat ćemo da to druženje bude šarenoliko, da tu bude malo vjerske aktivnosti, da bude tu neke sportske aktivnosti. Sve u svemu to su neke, hajde da kažemo, ramazanske aktivnosti u kojima čovjek musliman treba malo da osjeti relaksacije. Znači malo kroz sport, malo kroz druženje, malo učenje vjere i tako. Pošto je Ramazan, a znamo da u Ramazanu većina ljudi ono gleda da iskoristi u tom spavanju, u tom malo skraćivanju vremena, je li ovako po vama skraćivanje vremena u ovim fudbalskim sportskim dešavanjima ili? Pa evo, baš kao što vidite, znači ono jest Ramazan, dan je dug, nije lako izdržati, ali mi omladinci u tim nekim mladalačkim godinama možemo sebi priuštiti malo i sporta. U svemu tome je lagano, malo učim nešto o vjeri. Imat ćemo danas, znači, od 3 sata pa do iftara, imat ćemo neka 3 vjerska druženja, predavanja. U međuvremenu imat ćemo sportske aktivnosti. Pa svakako da je ovo jedan fin način da se vrijeme ramazansko u korisnim nekim aktivnostima popuni. Malo učenje vjeri, malo sportske aktivnosti do iftara, pa ćemo nakon toga zajedno iftariti. Profesore Pezić, vaša osnovna poruka našoj omladini sad u Ramazanu? Pa svakako trebalo bi, kada je u pitanju omladina, da što više vremena provedu iskorištavajući mjesec Ramazan. Normalno to ne isključuje da to bude i na način ovakve relaksacije, sportske aktivnosti, ali svakako naša omladina trebala je prvenstveno da se potrudi što više da se druži sa Kur'anom, kada su u pitanju namazi, redovno obavljanje namaza, odlazak na teravije i sve ono što će ih približiti njihovom gospodaru. Normalno, rekli smo, to ne isključuje da se tu nađe na repertoaru i neka sportska aktivnost, trčanje, neki izleti, pa čak i kupanje ako, znači, to situacija dozvoljava. Znači da se pokuša napraviti neki spoj između relaksacije, a u svemu tome i ibadeta Allahu subhanahu wa ta'ala. Da vas Allah nagradi, profesore. Semir Mujić, Islam My Life TV, Kakanj.
prema ovim ljudima nam se usmjeri. To je to. Allahu ekber. Yeah, man.